Dane Basta, pokrajinski sekretar za sport i omladinu tokom radne posete Sremskoj Mitrovici, održao je sastanak sa predstavnicima sremskih lokalnih samouprava na temu unapređenja sporta u Vojvodini, a zatim i obišao osnovnu školu Slobodan Bajić Paje u Sremskoj Mitrovici, u kojoj uslovi za izvođenje nastave fizičkog vaspitanja nisu najbolji. Svima nam je naravno u interesu da školski sport stavimo kao prioritet, jer je to naravno i baza za naš vrhunski sport, tako da nastavljamo da ulažemo u škole, u školski sport i u našu decu. Ja se nadam iskreno da ćemo u toku, već početkom naredne godine, da će škola konkurisati, da će opština konkurisati na pokrajinskom nivou i da ćemo uspeti da obnovimo ovaj parket. Đaci osnovne škole Slobodan Bajić Paja na poklon su od Saveza za školski sport Vojvodine dobili komplet za sportski poligon za niže razrede osnovne škole. Ovo je u principu jedan komplet za poligone za niže razrede osnovne škola, prevashodno zato što je to u tom uzrastu u principu dosta potrebno. Vrednost ovog poklona je između nekih 85 i 90 hiljada dinara, tako da svaki upravni okrug na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine predviđeno je za neku školu ovakav jedan poklon. Već smo neke obišli, sad u narednom periodu ćemo obići sledeći. Prema rečima načelnika Gradske uprave za obrazovanje Zorana Đurića, podrška pokrajinskog sekretarijata za sport i Saveza za školski sport Vojvodine za Sremsko-Mitrovačke škole je od velikog značaja. Vrlo je značajna podrška pokrajinskog sekretarijata za sport, jer Bajićeva škola je jedna od pet osnovnih škola u gradu, koje su neophodne ovakve i rekviziti, a kao što vidite i uslovi su ovde nešto slabiji nego u nekim drugim školama. Naš je cilj i zadatak da u sledećih par godina i ovu salu i sve sale u gradu renoviramo i da sva deca imaju iste uslove za rad, pre svega sad se odnosi na fizičko vaspitanje. Za sledeću kalendarsku godinu osnovnu školu Slobodan Bajić Paja očekuje realizacija kapitalnog projekta, a tiče se zamene podova u fiskulturnoj sali. Naša školska zgrada ove godine puni 50 godina postojanja, tako da je ovaj pod dotrajao i nije upotrebljiv za decu, tako da ćemo novim podom dobiti kvalitetniju nastavu i sadržaje koji mogu da odgovaraju ovom vremenu. Lokalna samouprava veliku pažnju poklanja razvoju školskog sporta, te će se svakako sa rekonstrukcijom fiskulturnih sala doprineti da svi đaci imaju jednake uslove za kvalitetno bavljenje sportom.